Od danas je moguće unositi fizička lica u Avokado skeniranjem ličnih dokumenata i to ličnih karti i pasoša. Startujte aplikaciju dvostrukim klikom. Pritisnite Set. Uređaj je spreman. Skener prepoznaje vrstu dokumenta. Pritisnite Sken. Dobijamo poruku o uspešno obavljenom očitavanju i snimanju u bazu stranaka. Možemo da ubacimo sledeći dokument. Dobijamo poruku o uspešno obavljenom očitavanju i snimanju u bazu stranaka. Ponovite postupak sa različitim ličnim dokumentima koliko god puta je potrebno.